U narednih mjesec dana bit će završena procedura izbora strateškog partnera za nastavak projekta hidroelektrane Dabar, rekao je ovo danas u Trebinju premijer Radovan Višković, nakon sastanka sa rukovodstvima hidroelektrane Dabar i hidroelektrane na Trebišnjici. Do sada je preko 100 miliona maraka urađeno u tom projektu kroz tunele, pristupne puteve, napajanje električnom energijom, vodovode i tako dalje i tako dalje. Kineski partner treba do 14. februara da da konačnu ponudu koja će onda na organima u energetskom sektoru biti razmatrana, doći na vladu i ja sam siguran da ćemo mi prije aprila, kada je predviđen sastanak u Pekingu, gdje ćemo biti prisutni i mi sa strane i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, imati konačno odobren i potpisan taj projekat, tako da se nadam da ćemo u ovoj godini možda već ući u početne radove oko izgradnje brane. Procijenjena vrijednost hidroelektrane Dabar, najvećeg objekta koji se gradi u Republici Srpskoj, je oko 600 miliona maraka, a izgradnja pristupnih puteva i radova na tunelu, koji su pri kraju te druge pripremne poslove, finansirana je novcem hidroelektrana na Trebišnjici u iznosu od oko 100 miliona maraka. Direktor preduzeća HEDABAR Željko Zubac rekao je da se privodi kraju proces javne nabavke za odabir partnera za finansiranje i izgradnju preostalih objekata ove hidroelektrane. U narednih 15 do 20 dana ćemo dobiti finalnu ponudu, nadamo se prihvatljivu i za menadžment i organe upravljanja hidroelektrane Dabar, hidroelektrane na Trebišnjici i naravno Vlade Republike Srpske, i u narednih par mjeseci potpisati ugovore o izgradnji i ugovor o finansiranju izgradnje hidroelektrane Dabar. Hidroelektrane na Trebišnjici, kao i opštine i gradovi koji se finansiraju iz sredstava od proizvedene električne energije, pretrpjele su veliku štetu zbog prestanka rada Dubrovačke elektrane Plat. Ipak, prema Viškovićevim riječima, nadležni nisu sjedili skrštenih ruku. Vi znate da je odmah posle iskakanja Dubrovnika na neki način u roku od par mjeseci se djelovalo preko i Elektroprivrede i ostali institucija Republike Srpske i da smo na neki način premostili sa Čapljinom i time značajno smanjili eventualno postojeće gubitke koje su zadesili HET. Situacija je trenutno takva da postoje obećanje sa hrvatske strane, odnosno Hrvatske elektroprivrede, da bi prva mašina Plata trebala da uđe otprilike 15. februara. Naravno, s obzirom da to nije na našoj teritoriji, da mi ne rješavamo problem, ono što nama ostaje u ovom momentu jeste da vjerujemo tim zvaničnim informacijama, a vrlo brzo doće i do sastanaka na višem nivou. Kako je danas istaknuto, nakon sastanka, zbog situacije u hidroelektranama na Trebišnjici, Elektroprivreda Republike Srpske nije završila 2019. godinu sa gubitkom, a gubitak HET-a procjenjuje se između 12 i 13 miliona maraka, što je znatno manje od 2017. godine, kada je zbog ekstremne suše taj gubitak iznosio blizu 23 miliona maraka.